Pratite subotnje izdanje informativne emisije Hronika Sana. I sadržaje večerašnje hronike ukratko izdvajamo. Tokom protekle noći na području Bihaća i Bosanske Krupe službenici MUP-a USK priveli su 8 osoba koje se dovode u vezu sa ovim krivičnim dijelom. Akcija je počela u ranim večernjim satima, trajala je do kasno u noć, a pretresena je pokretna i nepokretna imovina osumnjičenih. Pronađena je manja količina oružja, novac, prenosni računari, mobiteli, prenosni hard diskovi, USB-ovi te veća količina materijala na arapskom jeziku. Cilj pretresa je bila otkrivanje i povezanost privedenih lica sa krivičnim dijelom terorizam. U akciji su učestvovali pripadnici Jedinice za specijalističku podršku, kao i sektora krim policije MUP-a USK, ali i službenici državne agencije SIPA. Jedno lice, KH, službenici policijskih agencija priveli su u Bihaću, dok su sedmorica, ŠH, MH, DM, BM, Mđ, KH i NR, privedeni u Bosanskoj Krupi. Tokom dana biće odlučeno o njihovom daljem procesuiranju. Podsjetimo, u nezapamćenom događaju koji se dogodio prije dvije noći, 15-godišnji maloljetnik je upao u zgradu policijske stanice Bosanska Krupa i nožem napao policajca Ozrena Marana, a potom i drugog policijskog službenika Avdu Hasanovića, koji je pritekao u pomoć. Obojici je tom prilikom zadao ubode nožem u predijelu abdomena. Maran je podlegao povredama prilikom transporta u kantonalnu bolnicu u Bihaću, dok se Hasanović oporavlja i van je životne opasnosti. U Bosanskom Novom danas je sahranjen policajac Ozren Maran, a načelnik te općine Miroslav Drljača proglasio je dan žalosti na dan sahrane Marana i uputio telegram saučešća njegovoj porodici. Također, vlada Unsko-sanskog kantona donijela je odluku o proglašenju dana žalosti u čast tragično stradalog pripadnika kantonalnog ministarstva unutrašnjih poslova. Maloljetnik star 15 godina iz Bosanske Krupe, koji je počinio ubistvo jednog policajca u policijskoj stanici u Bosanskoj Krupi te teško ranio drugog, bio je miran i povučen, te ništa nije upućivalo da bi mogao počiniti ovakav zločin. Prilog kolega s radiotelevizije Unsko-sanskog kantona. Ništa nije upućivalo na ovo, kažu to brojni mještani ovog krajiškog grada, s obzirom na porodični status i sasvim normalno ponašanje ovog mladića. Njegova majka je po informacijama građana na kućnom liječenju nakon što je donirala bubreg svome bratu. Zaista potresan događaj ostavio je traga, kako na bivšem, tako i na sadašnjim prosvjetnim radnicima koji su direktno ili indirektno bili u okruženju ovog učenika. Prošle godine maturirao je u prvoj osnovnoj školi u Bosanskoj Krupi. Imao je primjereno vladanje, a niti jedna njegova gesta ne bi mogla naslutiti devijantno ponašanje, rekao je Almir Velić, direktor ove osnovne škole. Je bilo izuzetno poučeno i mirno, tiho dijete, dijete za koje se nije ovdje apsolutno znalo. Bio je prosječan učenik, bio je čak predsjednik razreda zbog vladanja znači nijednim gestom mi nismo mogli primijetiti da je dijete bilo šta odudaralo od nekog lijepog ponašanja. Nije bilo nikakve naznake da bi se pokazala bila kakva vrsta nekog ekstremnog ponašanja. Čak naprotiv, on je bio dosta ovako povučen, ni na kakav način nije skretao pažnju na sebe. Jedno vrlo uobičajeno i ponašanje koje ne budi bilo kakvu zabrinutost. Informacije su to koje je dobio Adnan Suljanović, direktor elektrotehničke srednje škole u Bihaću, od razredne nastavnice i drugih kolega, a sve one upućuju na tipičnu mladu ličnost novih generacija. Dodao je da teroristički čin počinjen sinoć duboko je zabrinuo vršnjake počinioca koji su sa njim dijelili školske klupe. Učenici su vrlo, da kažem, svjesni situacije, naročito u odjeljenju koje je taj učenik pohađao. Nažalost, evo, ja moram reći da mi stvarno u elektrotehničkoj školi do sada, evo, ovih puno godina
imamo samo riječi hvale učenicima našim iz Krupe i ne na kakav način ne treba to etiketirati ni nas kao školu, niti Bosansku Krupu kao grad. Upravo su bosansko-krupski učenici izvanredan primjer učenika kakav treba da bude. Zato je prema riječima Suljanovića ovo tužno iznenađenje, posebno u situaciji kada se ne zna motiv počinjenja dijela. Podršku učenicima i profesorima elektrotehničke škole, ukoliko zatim bude potrebe, pružit će eksperti kriznog tima kantonalnog ministarstva obrazovanja. Povodom 25. oktobra, koji se obilježava kao Dan penzionera Federacije BiH, Udruženje penzionera općine Sanski most danas je, kao i svake godine, organizovalo tradicionalno obilježavanje ovog datuma. Svečano radnom sjednicom Skupštine Sanski penzioneri, članovi Udruženja penzionera općine Sanski most, obilježili su danas svoj dan, a na ovom već tradicionalnom događaju, koji je održan u ugodnom ambijentu hotela Asi, uz razgovor, druženje i prigodni ručak, okupilo se oko 130 članova udruženja. Predsjednik Skupštine Udruženja penzionera Sabrija Bećirbegović zahvalio je penzionerima na odzivu te izrazio očekivanje da će se ovakva okupljanja nastaviti i u narednom periodu. Inače, ovogodišnje obilježavanje Dana penzionera proteklo je u skladu sa Danom žalosti, koji je proglašen povodom ubistva policajca u Bosanskoj Krupi. Tako da je i cijeli program bio prilagođen odluci vlade USK, koja je proglasila Dan žalosti na području našeg kantona. Ovo je ustaljena praksa obilježavanja Dana penzionera. Održimo svečanu sjednicu, odnosno svečanu skupštinu, tako da se okupimo. Vi znate da su penzioneri jako u ovom momentu ugroženi, da su penzije male, pogotovo u Sanskom mostu. 80% penzionera ima minimalnu penziju. Prema tome, ovo je dan koji ćemo malo dati oduška ljudima da se malo zaboravi na te tegobe, na te teškoće. Dan u kojem trebamo malo se ispričati, izjedati jednim drugima. Dan koji nešto znači penzioneru, da vidi da se misli o penzionerima. Tako da je ovo taj dan u toku jedne godine svečanost nekakva. Evo, nažalost, imamo i tu smrt policajca, pa nećemo imati ono najbitnije. Nije baš najbitnije, ali eto, neće biti one razonode kao što bude, a to je malo muzike, malo zabave, malo šale. Znači, bit će nekako malo skučano. Predsjednik udruženja Ismet Seferović je uputio zahvalnost svim institucijama koje u ovom teškom vremenu pomažu penzionerima. Zahvaljujući sredstvima koja su udruženju penzionera ove godine odobrena od strane općine Sanski most, najugroženijim sanskim penzionerima plaćeni su računi za nabavku lijekova. Pored toga, udruženje je, zahvaljujući vladi USK za nekolicinu svojih članova u ovoj godini, omogućilo odlazak na besplatno banjsko liječenje. Mi ćemo imati samo onaj službeni dio, dakle imat ćemo ručak, razgovor, druženje, bez nekakvog veselja, jer nije mjesto zaista veselju, ali šta možemo, život teče dalje. Ja bih htio ovdje naglasiti da za razliku od vlade federacije, koja ima nadležnost da brine o svojim penzionerima, 460.000 penzionera, skoro nimalo senzibiliteta. Oni koji nemaju nadležnost, kao što su općine, kantone, dakle općina Sanski most, Unsko-Sanski kanton, imaju itekako senzibiliteta prema ovoj najugroženijoj populaciji, dakle u našem društvu. Mi smo zatražili pomoć za liječenje penzionera koji boluju od najtežih bolesti, dakle maligni, kancerogeni bolesti, i dobili smo određena sredstva gdje smo 25 penzionera, da kažem, pomogli za njihovo liječenje sa po 200 maraka. Evo, ovom prilikom ja se zahvaljujem općini Sanski most, a naravno uručit ćemo im danas jednu zahvalnicu
u povodu te njihove geste. Poznata je činjenica kako penzioneri u Bosni i Hercegovini žive u izuzetno teškoj situaciji i većina ove populacije nije zadovoljna svojim statusom. Cijene osnovnih životnih namirnica i dalje rastu, a minimalne penzije, od kojih većina penzionera živi i dalje, su male i nedovoljne za osnovne životne potrebe. Ovi problemi stvaraju veliki teret za penzionere koji su već suočeni s financijskim ograničenjima, jer su svaki mjesec u obavezi da od svoje penzije plaćaju lijekove, troškove struje, vode i ostalih životnih potrepština. Sansko udruženje broji oko 1900 penzionera, a od tog broja 80% prima minimalnu penziju. Pred kraj informativne emisije podsjećamo da zimsko računanje vremena počinje kasno večeras u noći sa subote na nedjelju, vraćanjem kazaljki na satu za jedan sat unazad. Shodno tome, u nedjelju 27. oktobra u 3 sata kazaljke na satovima treba pomjeriti na 2 sata. Zimsko računanje vremena u BiH je u skladu s praksom koja se primjenjuje u većem dijelu Europe s ciljem bolje usklađenosti dnevnog svjetla sa radnim vremenom. Iako se već nekoliko godina raspravlja o ukidanju sezonskog pomjeranja sata, zemlje Europske unije još uvijek nisu postigle konačan dogovor. BiH, koja prati regulative Europske unije, nastavlja s ovom praksom dok se ne donese drugačija odluka. Iako mnogi pozdravljaju dodatni sat sna, stručnjaci ističu da prelazak na zimsko računanje vremena može negativno utjecati na biološki ritam organizma, posebno kod djece i starijih osoba. Savjetuje se prilagođavanje dnevnih aktivnosti kako bi se tijelo lakše priviklo na promjene. Zimsko računanje vremena će trajati do posljednjeg vikenda u martu 2025. kada će se kazaljke ponovo pomjeriti unaprijed za jedan sat, čime će početi ljetno računanje vremena. Prelaskom na zimsko računanje vremena 27. oktobra će doći do promjene u primjeni većih i manjih dnevnih tarifnih stavova, perioda takozvane jeftinije i skuplje električne energije za kupce koje električnom energijom snabdjeva javno preduzeće Elektroprivreda BiH. Za domaćinstva koja posjeduju dvotarifna brojila, manji dnevni tarifni stavovi primjenjivat će se radnim danima i subotom u periodima od 13 do 16 sati i od 22 do 7 sati, a nedjeljom cijeli dan. Za ostale kategorije kupaca utrošena električna energija obračunavat će se prema manjoj tarifi radnim danima u periodu od 22 do 7 sati, a subotom i nedjeljom cijeli dan. Otac i sin, Admir i Ajdin Šarčević, porijeklom iz Sanskog mosta, ovogodišnji su dobitnici vrijednih nagrada koje dodjeljuje kanadska provincija Alberta za postignuća u oblasti sporta, odnosno fudbala. Priznanja su im uručena na svečanosti kojoj su prisustvovali eminentni sportski i društveni radnici ove kanadske regije. Admir Ado Šarčević proglašen je najboljim nogometnim trenerom Alberte za 2024. godinu. On već 3 godine veoma uspješno trenira i vodi ekipu Red Deer Polytechnic, koja je ove godine nakon punih 11 godina osvojila prvo mjesto u Južnoj konferenciji fudbalskog takmičenja pomenute provincije. Pored Južne postoji i Sjeverna konferencija, a u ovim takmičenjima sudjeluje ukupno 12 fudbalskih ekipa na nivou koleđa. Zahvaljujući mukotrpnom radu i entuzijazmu Admira Šarčevića, ekipa koleđa iz grada Red Deera, u kojem porodica Šarčević već godinama živi, ostvarila je izvanredan uspjeh. Ništa manje vrijedna nagrada nije niti ona koja je uručena Ajdinu Šarčeviću, koji već četvrtu godinu pohađa koleđ u Red Deeru i nezamjenjiv je član njihove fudbalske ekipe. Ove godine proglašen je najboljim veznim igračem i ovo je treća godina zaredom da je izabran u najbolji tim obje konferencije kao igrač sredine terena. Također i u protekle 3 godine proglašavan je najboljim veznim igračem, a ove godine u prvenstvu je postigao 14 golova i sa 5 asistencija najbolje je rangiran igrač.
Ekipa Red Deer Polytechnic trenutno kao prvoplasirani tim u svojoj konferenciji igra na finalnom šampionatu Alberte, a pobjednik ovoga turnira plasiraće se na državno prvenstvo koje se ove godine održava na istočnoj strani Kanade u Fredericktonu, New Brunswick. Također ovom prilikom treba istaći kako Ajdin Šarčević nosi bijelu traku na kojoj je ime Kristijana Klarića Kike, mladog golmana Rudara iz Kamengrada, koji je ljetos tragično stradao uslijed udara struje. Šarčević je ovu sezonu posvetio Kiki, s kojim je bio dobar prijatelj, a cijela ekipa u kojoj igra solidarisala se s njim, pa svi igrači nose bijele trake s Kristijanovim imenom. Podsjetimo da je Admir Šarčević proslavljeni nogometaš Podgrmeća, a kasnije i borca iz Banja Luke i Vojvodine iz Novog Sada. A njegova supruga Sanela Bilajbegović Šarčević s velikim uspjehom igrala je u košarkaškoj ekipi Sane, a potom i mladog krajišnika iz Banja Luke. Porodica je tokom rata izbjegla u Kanadu, a treba istaći kako su u proteklom periodu Šarčevići nesebično pomagali brojne humanitarne akcije u svome rodnom gradu. Mlade članice ženskog odbojkaškog kluba Sana u naredni utorak će nakon duže pauze ponovno na parket. U prvoj utakmici na startu novog prvenstva mlade Sanjanke imaju izuzetno teške utakmice jer u Sanskom mostu gostuju njihove vršnjakinje iz Ključa, inače aktualne prvakinje. U prvenstvu omladinske lige USK za odbojkašice sezona 2024-2025. godine ženski odbojkaški klub Sana iz Sanskog mosta će nastupiti u svim uzrasnim kategorijama juniorke, kadetkinje i pionirke, dok će najmlađe igračice nastupiti u mini odbojci koja se igra turnirski po gradovima. Sanske odbojkašice su nakon ljetne pauze početkom septembra počele sa treninzima prvo na vanjskom terenu osnovne škole Mahala, a zatim u gradskoj dvorani. Odrađene su kvalitetne i naporne pripreme za što zasluge pripadaju trenerima Idrizu Aganbegoviću za tehničko uigravanje ekipe i Silviji Sekačić, profesionalnom treneru čija je uža specijalnost fizička priprema. Ona naglašava kako u novoj sezoni očekuje dobre rezultate jer se kod svih igračica osjeti napredak u odnosu na prošlu sezonu. Odradili smo fenomenalne pripreme, zadovoljna sam s tim da je smjena generacija, da neke igračice čak igraju po tri utakmice nažalost, ali zadovoljna sam pripremama i mislim da će ovo biti jedna od presudnih sezona za nas. Za karakteristike ove generacije jako bitno da se obavi detaljna prevencija od povreda, da nema povreda i da djeca ne dožive neku težu povredu, uopšteno da ne dožive povredu i da spremimo njihovu muskulaturu za naredna takmičenja koja su izuzetno teška, gdje imamo po 3-4 utakmice i mini odbojku. 4 godine radim sa njima, to je dug proces, tako da je njihova muskulatura i itekako, ja mislim, na kantonu jedna od najspremnijih što se tiče svih klubova Unsko-sanskog kantona, od bojkaških. Mislim da je njihova muskulatura i da je njihova kondicijona priprema na najvećem mogućem nivou, tako da očekujem izuzetno pozitivne rezultate i nadam se da ćemo ove godine napokon završiti sa titulom. Mlade igračice Sane će u prvom kolu ugostiti svoje vršnjakinje iz odbojkaškog kluba Ključ. Radi se o teškim utakmicama za mlade Sanjanke jer su njihove protivnice aktuelne prvakinje koje u Sanski most dolaze u ulozi favorita, ali će sanske odbojkašice svakako pružiti jak otpor. Naime, trener Aganbegović naglašava da su njegove igračice vrijedno trenirale, spremno dočekuju prvi ovo sezonski prvenstveni okršaj i nada se dobroj utakmici. On ističe da su u dosadašnjim utakmicama, posebno pred svojom publikom, ostavile dobar utisak i pokazale da njihovo vrijeme tek dolazi. On je ujedno pozvao i ljubitelje sporta u Sanskom mostu da u naredni utorak podrže mlade sanske odbojkašice. Nakon skoro 4 mjeseca pauze došlo vrijeme da otpočnemo sezonu 2026-2025. godinu. Izvučen je žrijev, raspored igranja utakmica i nismo baš imali puno sreće zato što nam ovo kolo dolazi ekipa Ključa koja tradicionalno igra jako dobru odbojku i koji su prošle godine bili favoriti u dvije od tri konkurencije.
Igramo ove godine također u tri kategorije, pionirke, kadetkinje, juniorke. Očekujemo jako dobru utakmicu, jako dobro uzbuđenje. Nadam se da će biti posjeta gledalaca, iako je termin radni dan, da će naći vremena odvojiti i doći da nas podrže na ovoj utakmici. Ovim putem pozivam navijače naše da dođu, da ispune dvoranu do posljednjeg mjesta, iako je to onaj teško za očekivati, ali da svakako nam dobro došla podrška i nadam se da ćemo ostvariti dobar rezultat na utakmici. Utakmice se igraju u gradskoj dvorani, a prvo će na parket pionirke. Zatim će snage odmjeriti juniorke, a u posljednjoj utakmici se sastaju kadetkinje. Šta nam je to vrijeme donijelo danas i kakve nas prilike očekuju u danima vikenda, saznajmo u prognozi koja slijedi. U Sanskom mostu danas je bilo pretežno vedro, vjetar slab istočnog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnja temperatura zraka iznosila je 11, a najviša dnevna 21 stepen. U našem gradu sutra će preovladavati sunčano vrijeme uz umjerenu oblačnost. Po kotlinama i uz riječne tokove prije podne će biti dosta magle. Vjetar slab uglavnom južnog smjera. Jutarnja temperatura zraka iznosit će 10, a najviše dnevna 22 stepena. Biometeorološke prilike će biti razmjerno povoljne. Mjestimice moguća magla u prvom dijelu dana može uzrokovati tegobe hroničnim, plućnim i srčanim bolesnicima, pa se potrebno adekvatno zaštititi pri boravku na otvorenom. Tokom dana pretežno sunčano vrijeme i iznad prosječne temperature zraka učinit će boravak na otvorenom i u prirodi ugodnim, te doprinijeti dobrom općem stanju i raspoloženju. Poštovani gledatelji, pratili ste informativnu emisiju Hronika Sana, izdanje za 26. oktobarski dan. Hvala vam za pažnju i do gledanja.